Jagodina je bila učesnik, imala svoje predstavnike na proteklom 7. međunarodnom sajmu sporta u Beogradu koji je održan pod sloganom Put uspeha. Uspeh je itekako imaju i jagodinski sportisti, pa je zato ovde Zoran Gligorijević, sportski direktor Jagodinskog sportskog saveza, da nešto kaže o učešću na sajmu i čime ste se predstavili. Pa evidentno je da su u toku 2018. godine grad Jagodina i Jagodinski sportski savez zadržali veoma, veoma visoku poziciju u porodici Sportskog saveza Srbije, da tako kažemo. I to ne kažemo samo mi, već o tome govore i mišljenje Ministarstva sporta i svih ostalih relevantnih institucija koje regulišu oblast sporta u našoj državi. Moram da kažem da grad Jagodina čvrsto stoji iza svih ovih akcija i da se u budžetu grada izdvajaju znatna sredstva za održavanje sporta u našem gradu. Ko su bili promoteri jagodinskog sporta u Beogradu? Ove godine promoteri jesu rukometni klub Jagodina. Znate da je rukometni klub Jagodina prvi put u istoriji postao državni prvak u rukometu i učestvuje u međunarodnim takmičenjima. Zatim promoter sporta već više godine unazad Aleksandar Konovalov, svetski i evo evropski prvak od pre mesec dana, potvrdio tu titulu, znači i profi prvak sveta, nepobediv na ovim prostorima. Zatim Lazar Kovačević, mlad takmičar, a već seniorski reprezentativac, osvojio sve juniorske titule i ozbiljan je kandidat za olimpijske igre u Tokiju 2020. godine. Zatim Ivan Ivanović, jedan mladi karatista koji već godinama osvaja medalje na svim domaćim međunarodnim karate takmičenjima, ove godine pobednik svjetskog kupa u Moldaviji. I bio je kapiten kluba američkog fudbala Black Hornets, David Jevremović. I ove godine su uspjeli da se plasiraju u Super ligu u američkom fudbalu. Zahvaljujem na razgovoru i želim još uspješniju narednu sportsku godinu. Hvala i vama što pratite rad sporta u našem gradu.